Svima, ja sam Leila Srdanović, idem u srednju mješovitu školu Bećo Bašić u Plavu. Doći ovdje u ovo divno mjesto, e to su vrijednosti. Ja sam Evropa i svoje slobodno vrijeme trošim ovdje, u prirodi i sve manje provodim vremena na telefonu i na društvenim mrežama. Svi možemo postati Evropa ako postepeno počnemo stavljati tehniku i druge stvari i dolaziti sve češće u prirodu. Otići, na primjer, u neku biblioteku po neku dobru knjigu. Ako vas neko pita šta bi radije izabrali, ovaj divni pogled ili telefon, ja sigurno znam vaš odgovor. Ali ja sam Evropa, ja radije svoje slobodno vrijeme trošim ovdje u prirodi i prijatelji su mi knjige. Učenje u prirodi je najbolje funkcioniše, pokušajte i budite dio Evrope.